Mi smo u mjesecu martu pokrenuli jednu kampanju zajedno sa generalnim sekretarijatom Vijeća ministara kako bi ohrabrili te ljude da prijave korupciju. Razlog je bio jednostavan. Svakodnevno vidimo javna pogovaranja, vidimo određene nepravilnosti, a imamo vrlo mali broj zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine koji žele da se odvaže da prijave korupciju. Bio nam je cilj da te ljude postaknemo, da im pojasnimo šta taj zakon definiše i kako oni mogu dobiti status da se odvaže da prijave, a zato da ne trpe neku štetnu posljedicu od strane svog menadžmenta. Na osnovu izvršene te neke analize, odnosno kampanje, mi smo to uradili na 3752 uposlenika, odnosno državna službenika u ovim institucijama, i dobili smo jedan specifičan pokazatelj. Recimo, nekih možda 17%. Uopšte se ne bi odvažilo da prijavi korupciju. Nekih 39% možda bi prijavilo korupciju, ali ono po znacima navoda možda bi, dok 43% odvažilo bi se da prijavi korupciju. To je jedan pokazatelj, na neki način, nezainteresovanost ljudi da se uhvate u koštac sa korupcijom i da se odvaže da prijave korupciju. Mislim da postoji ta strah da ne dođe do etiketiranja, da ne dođe do nekih neželjenih posljedica po pitanju radnog pravnog statusa, pokretanja disciplinskog postupka, pomjeranja na drugo radno mjesto itd. Međutim, ova naša kampanja koju smo mi pokrenuli, upravo je bio cilj da ljudi shvate šta im taj zakon pruža, koje mogućnosti im pruža, i ukoliko oni ispune ove uslove i korupciju u vlastitim redovima prijave u dobroj vjeri, da ćemo mi stati iza njih i da nećemo dozvoliti da trpe bilo kakvu štetnu posljedicu. Kada govorimo o Zakonu o zaštiti prijavitelja korupcije, koji je stupio na snagu 1.1.2014. godine, definiše, odnosno odnosi se na uposlenike u 75 institucija na državnom nivou, znači radi se o državnom zakonu, i tamo otprilike imamo neki 22.000 zaposlenih ljudi. Što znači, svi ovi ljudi, ukoliko žele da dobiju zaštitu, a ispunjavaju uslove s ovim zakonom, mogu se obratiti ovoj agenciji i mi ćemo dodijeliti status.